Godinu dana nakon nezapamćenih poplava Valjevo sumira rezultate štete i obnove. Vode na stihi i klizišta su na području Valjeva, kako je prošle godine procenjeno, načinile štetu u visini od 1,1 milijardu dinara. Gradskim komisijama podneto je preko 3000 prijava za procenu štete. Sam tok obnove u lokalnoj samoupravi kažu tekao je u skladu sa zakonima koje je donosila Republika. Mi radimo sa onolikim sredstvima sa kojima raspolažemo i sa sposobnostima koje imamo, kao i kod svega. I znači, kao kod svih projekata koji se izvode. I mi tim načinom možemo da budemo zadovoljni ili nezadovoljni. Znači, ovdje rekao sam da se praktično donete, nije se ništa moglo raditi bez zakonske regulative. Zakonska regulativa doneta je, znači u periodu između avgusta i novembra meseca, po toj zakonskoj regulativi, znači po uredama, se postupalo, država je isplaćivala novac za te nadoknade. Ona je odredila kad će početi da se grade kuće, znači kad su završeni pravni postupci. Oko toga bila je stroga procedura da se to uradi, mi smo završili za mjesec dana. Zimska sezona je to okončila, recimo, naravno da je za građane koji su oštećeni, to trebalo da bude izvedeno ranije i da to njima nije dovoljna brzina. Znači, to svakako. Ali ja kad posmatram, ja posmatram u kompletnom kontekstu, znači u tome kolika sredstva je država uspjela da obezbedi, znate da je to većina, skoro radi se o donatorskim sredstvima, od raznih fondova Evropske unije. Sanacija oštećenih i izgradnja novih kuća finansirana je sredstvima donatora. Za sanaciju stambenih objekata podneto je 272 zahteva i veći deo porodica je dobio novčanu nadoknadu od države. Na teritoriji Valjeva za izgradnju novih kuća podnete su 52 prijave. Od toga 16 je odbijeno jer nisu ispunjavale predviđene uslove. 10 porodica je dobilo novčanu nadoknadu, dok 26 porodica dobija nove kuće. 26 objekata se gradi, 24 objekta su izgrađena, 2 objekta su trenutno u fazi gradnje, u završnoj su fazi izgradnje, jedan objekat se nalazi u Vujnovači, drugi objekat se nalazi u Rebelju. Što se tiče Rebelja, problemi su bili u imovinsko-pravnim odnosima, zatim je i vremenski uslovi nisu dozvoljavali gradnju, a što se tiče Vujnovače, reč je bila u putu gde je direkcija put spremila i faktički smo mogli da uđemo u radove nešto kasnije i zato se kasni sa tom izgradnjom što se tiče dva objekta. Objekti bi trebali da budu završeni do 31. maja i korisnici bi trebali da dobiju objekte do 31. maja na korišćenje sa kompletnom opremom. To kad kažemo kompletnom opremom znači priključenom strujom, vodom, kanalizacijom, a takođe i sa nameštajem. Većina objekata je što se tiče UNOPS-a dobila nameštaj, a što se tiče ASB-a u narednih 7 dana nameštaj bi trebao da stigne u te objekte. U toku poplava na teritoriji Valjeva oštećena su 23 mosta. U toku prošle godine sanirano je 16 mostova, za što je izdvojeno oko 9 miliona dinara. Od preostalih 7 mostova sredstva su obezbeđena za izgradnju 5 mostova i izabrani izvođači radova. Što se tiče dva mosta još, to je most u Goloj glavi, za njega je odgovornost preuzela Gola glava Balačka, kako već zovu tamo. Za taj most je preuzela odgovornost Kancelarija za obnovu zemlje, da oni finansiraju taj most, jer taj most, mi imamo problem sa papirima za taj most. Kažem, taj most faktički nije postojao, nije bio ucrtan, nije bio ništa. Mi kao direkcija nismo mogli da nađemo način kako da taj most uradimo. Kancelarija za obnovu ima zakon i oni to rade, ljudi efikasniji od nas u tom delu. Što se tiče mosta u Veselinovića, mi smo ga poslali ponovo u Kancelariji za obnovu. Imam informaciju prvo da je ušao u program, a zatim da je UNDP odbio da se radi taj most iz njihovog programa iz razloga što je preskup. Mi ga i ne bi slali da nije skup, da nije 30 milijuna dinara. To je logično. Sada tražimo, znači ja sam tražio sastanak sa Kancelarijom UNDP-a, da bi, ako već oni su se izjasnili da finansiraju projekte do 10 milijuna dinara. Da smo rekli, ok, preuzmite, finansirajte ovih 5 mostova koji su manje od 10 miliona pojedinačno svaki, jer ovih 5 mostova koje smo mi raspisali tendere, koji su završeni, koji su faktički sve završeno, oni koštaju negde 36 miliona dinara zajedno, ovih 5 mostova. Sad, nemojte me držati za reč preciznu u hiljadu, ali recimo most u Aničićima košta negde oko 7 miliona most u Boškovićima oko 9 miliona, zatim ova tri mosta, Kriva Vrba, Veselinovac i Paramentić košta ukupno 17 miliona dinara. I onda smo rekli dajte finansirajte ovih 5, a onda ćemo mi pare koje smo predvideli za ovih 5 prebaciti pa ćemo mi finansirati Veselinović. I očekujem sastanak sa UNDP-om da vidimo da li to može da se uradi. Među većim problemima su i klizišta kojih prema procenama ima preko 200. Tokom prošle godine sanirano je 20 manjih klizišta. Mi smo jedno klizište krenuli da radimo, to je Njegoševa
Njegoševa Zlatiborska, ostaje da, ponovo smo raspisali tender za drugo klizište, mislim da isto Zlatiborska gore blizu je tog drugog klizišta, ne znam tačnu lokaciju, ali ono je, prvi tender nije prošao, niko se nije javio, mislim da ga ponovo raspisali, nadam se da će ovaj put se javiti izvođač. To su sredstva koja su opredeljena od onih donacija od prošle godine, ta dva klizišta. Za ostala klizišta, koliko imamo para, toliko radimo. Pomoć je stizala i za poljoprivredna domaćinstva i preduzeća. Grad je inače u prvim danima, dok je na snazi bila vanredna situacija, za hitnu sanaciju infrastrukture iz budžeta izdvojio blizu 53 miliona dinara, što je država refundirala, a u narednim nedeljama utrošeno je još 79 miliona. Početkom ove godine sanirana su oštećenja na Barskoj pruzi. Republika je bila u obavezi da sanira oštećenja na putevima koje su vlasništvu države, što je učinjeno na pojedinim mestima, kao što je odron kod kazneno-popravnog zavoda na deonici puta Valjevo-Loznica. Ostala su nesanirana oštećenja koja su na putu M21 bivšem, sada on nosi drugi naziv, ovaj Šapca koji takođe ide preko Valjeva i Divčibara za Požegu. Tu su ostala oštećenja i ima ozbiljnih oštećenja i na putu tamo ispred Divčibara. Nadamo se da će u narednom periodu to biti uređeno. Ranije su izgovori korišteni da je zimska sezona, radovi na snegu i tako dalje, sada toga nema. Pretpostavljam da će država obaviti svoj deo posla preko preduzeća Srbija putevi. U toku je sanacija 1175 metara rečnog korita Kolubare, a novac za ove radove koje izvodi preduzeće Erozija obezbedila je vlada Japana, dok Užičko jedinstvo izvodi radove na regionalnom cevovodu.